U stenama ispod Rsovaca nalazi se crkva Svetog Petra i Pavla, poznata kao Pećinska crkva. Ovaj atraktivni srednjovekovni spomenik kulture sa ostacima fresaka iz 13. veka proglašen je 1981. godine kulturnim dobrom i pod zaštitom je države. Poseban značaj ovde ima freska Hristos Mladenac, koja je jedinstvena u srpskom fresko slikarstvu.